Franjo Trenk rodio se 1. siječnja 1711. godine u talijanskoj pokrajini Kalabriji kao treći sin barona Ivana Trenka, potomka stare pruske obitelji. Kao sin ratnika koji je još 80. godina 17. stoljeća nakon poraza Turaka pod Bečom stupio u službu austrijske vojske, Franjo je često svjedočio očevoj hrabrosti te je već u dječjoj dobi pokazivao veliki interes za oružje. To je u mnogome utjecalo na njegov budući život. Ispade neobuzdanog Franje otac je kažnjavao, no majka ga je, kao svoje najmlađe dijete, uvijek štitila. Da bi ga sačuvao od vlastitih nesmotrenosti, Ivan Trenk je odlučio Franju imati pod stalnim nadzorom. Uvijek ga je vodio sa sobom, gdje god bi išao po službenoj dužnosti. Godine 1723. potpukovnik Ivan Trenk je, kao postojan i carjevini vjeran časnik, imenovan zapovjednikom Broda i Brodske tvrđave. Barunica se s djecom prvo preselila u Odenberg, gdje su djeca pohađala školu. Zbog nedoličnog ponašanja, Franjo je izbačen iz škole, nakon čega je školovanje nastavio u Požegi. Prilikom posjete ocu u Brodu, pogiba najstariji brat Wilhelm, vozeći se konjskom zapregom. Obitelj je zavijena u crno. Godinu dana nakon nesreće umrla je Franjina majka, a on i njegov brat nastavili su školovanje u Brodu. Ocu Ivanu nije bilo suđeno da spokojno živi u tvrđavi. Franjine pustolovine dovodile su ga često čak i u smrtnu opasnost. Tako je jedne zime Franjo odlučio na Savi loviti divlje patke. Zime su tada bile oštre, često su po Savi plovile sante lede. Dok je lovio patku, čamac mu je dospio između dvije sante koje su ga smrvile u komadiće. Franjo ostao na sante, odlazeći nizvodno. Otac i prijatelji na obali u panici nisu znali kako da mu pomognu. Tada mu jedan pandur iz pratnje dobacio konopac i privukao ga obali. U 4 godine, od 1723. do 1727. koliko je Franjo s ocem i bratom stanovao u Brodskoj tvrđavi, ovakve i slične nepodopštine redale su se jedna za drugom. Franjo Trenk bio je mlad i naučit. Ljubovao je nebirajući. Često su ga žene dovodile u opasne duele s ljubomornim muškarcima. Vatreno se predavao dvobojima i uglavnom izlazio neozlijeđen iz njih. Nakon što mu je 1732. godine otac Ivan, zapovjednik Broda, zbog pronevjere novca i drugih malverzacija suspendiran te prisilno premješten na službu u Bavarsku, Franjo je ostao u Slavoniji na očevom imanju koje je čuvao sa svojih 20 pandura pod oružjem. Nemirni vojnički duh nikad ga nije napustio, pa se, nakon što su mu od epidemije kuge u Slavoniji umrli žena i djeca, priključio ruskim trupama koje su ratovale protiv Turaka. Iako nasilnog ponašanja te sklon zanemarivanju, bio je miljenik carice Marije Terezije, te je uživao njenu zaštitu. To ga je često spašavalo bijesa pretpostavljenih i prijekih vojnih sudova. Svoju odanost Mariji Tereziji Trenk je dokazao stavioši na raspolaganje tijekom ratova dobrovoljačku četu od 1000 slavonskih pandura. Njih je i opremio o svom trošku. Četa je bila osposobljena za najteže ratne zadatke, a sudjelovala je u osvajanju Linca, Dizenštajna, mostobrana na Rajni i u mnogim drugim ratnim pohodima. Četu su činili stasiti i hrabri momci, niti jedan niži od 6 cipela, govorilo se, koji su od djetinjstva naučili prezirati smrt. Bili su primjereno odjeveni i dobro naoružani,
Sa sobom su nosili dugačku pušku zvanu šarka, a u širokom pojasu 4 pištolja i kratki meč. Po uzoru na tursku vojsku, Trenk je Pandurskoj četi dodao vojnu glazbu koja je navodno bila prva u Europi. Glazba je pandure pratila u njihovim ratnim pohodima. Iako cijenjen kao vojni strateg i ratnik, Trenku su zamjerili grubost prema podređenima. Otpuštao je nepoželjne časnike, prodavao časničke činove, bio sklon ekscesima i novčanim malverzacijama. Zbog nepridržavanja strogih vojnih pravila i buntovne prirode, Trenku je prijetila najteža vojna kazna – smrt. Dekretom carice Marije Terezije smrtna kazna zamijenjena mu je doživotnim zatvorom u tvrđavi Špilberg kraj Brna u Češkoj. U zatvoru je Trenk na raspolaganju imao 2 sobe i slugu. Kontaktirao je s časnicima u tvrđavi, a nedjeljom i blagdanom mogao ići i na svetu misu. Ipak, ratničko srce nije izdržalo suženjstvo. Pukovnik, ratnik i ljubavnik, baron Franjo Trenk, umro je 1749. godine u 39. godini života i sahranjen je na groblju Kapucinskog samostana u Brnu. Trenkov mit širio se Europom i poslije njegove smrti. Mit postoji još i danas. Trenkova autobiografija postala je najčitanijom knjigom stoljeća u Europi. Prevedena je na sve svjetske jezike. Trenkov grob u Brnu posjeti godišnje preko 70.000 posjetitelja. A Brođani su ponosni što je ovaj legendarni, neustrašivi ratnik dio svoje mladosti proveo upravo u Slavonskom Brodu.